Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Opštinu Stara Pazova danas je posetio ministar poljoprivrede u vladi Republike Srbije Branislav Nedimović. Zajedno sa predsednikom opštine Đorđem Radinovićem obišao je mlekaru Ekokorp u Belegišu, koja dnevno proizvodi 20.000 litara mleka, a planira da proširi proizvodnju. Ministar Nedimović je istakao da je namera Ministarstva poljoprivrede da u ovoj godini nastavi sa politikom podsticanja u stočarstvu, zašto su opredeljene i subvencije i da je cilj upravo pomoć ovakvih proizvodnih pogona. Predsednik opštine Đorđe Radinović je naglasio da će lokalna samouprava podržati izgradnju novih pogona, jer to znači i nova radna mesta. Ministar Nedimović posjetio je i poljoprivredno gazdinstvo Grujić u Vojki. Pokrajinska vlada prvi put ove godine uvela je podsticajne mere za mlade poljoprivrednike u vidu 70% povraćaja sredstava od ukupne investicije, a tu su i povoljni start-up krediti sa 75% bespovratnih sredstava, rekao je Vuk Radojević, pokrajinski sekretar za poljoprivredu, obilazeći juče gazdinstvo Siniše Paunovića i vinariju Milanoviću u Surduku i gazdinstvo Zorana Ličanina u Belegišu. Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova, najavio je za polovinu aprila da će iz opštinskog budžeta oko 100 zemljoradnika sa posjedom do 5 hektara dobiti po 50.000 dinara za gorivo za početak setve. Siniša Paunović je, dočekujući goste, istakao da je prijatno iznenađen što predstavnici vlasti pokazuju interesovanje za mala gazdinstva. Na čitavoj teritoriji Srbije u toku je velika akcija MUP Armagedon, u kojoj srpska policija privodi osumnjičene za pedofiliju, javili su beogradski mediji. Akcija je počela juče, uhapšene su dve osobe koje se sumnjiče da su počinile krivično delo prikazivanje, pribavljanje i posjedovanje pornografskog materijala i iskorišćavanje maloletnog lica za pornografiju, saopštio je MUP. Pripadnici odeljenja za borbu protiv visokotehnološkog kriminala identifikovali su još jednu osobu u Jagodini, francuskog državljanina, osumnjičenog da je počinio krivično delo prikazivanje, pribavljanje i posjedovanje pornografskog materijala i iskorišćavanje maloletnog lica za pornografiju. Osumnjičeni je napustio teritoriju Republike Srbije pre nekoliko dana. Ministarstvo unutrašnjih poslova uputit će hitan poziv putem Evropola francuskoj policiji za preduzimanje daljih radnji na procesuiranju ovog lica. Stara Pazova je primjer kako može da funkcioniše i živi jedna nacionalna manjina, konkretno Slovačka u Srbiji, zaključio je državni sekretar Slovačkog ministarstva inostranih i evropskih poslova Lukaš Parizek nakon sastanaka sa predstavnicima opštine i slovačkih institucija, škole, crkve, matice i kulturno-umetničkog društva. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je naglasio da je ovo multinacionalna sredina u kojoj se ne primećuju razlike između većinskog i manjinskog naroda. Narodna poslanica Ljibuška Lakatoš, koja je ujedno i predsednica Slovačkog kulturno-umetničkog društva u Staroj Pazovi, istakla je da se slovačka kultura i tradicija na ovim prostorima čuvaju i neguju više od 250 godina i da su Slovaci u Pazovi aktivni kako u kulturnom, tako i u političkom životu mesta. Pored kulturnih veza dvaju naroda, tokom razgovora bilo je reči i o jačanju privredne saradnje. Tako je od strane sekretara usledio i poziv opštine Stara Pazova za učešće na biznis forumu u Bratislavi u junu ove godine. Parizek će u Srbiji boraviti do srede, kada će posjetiti i slovačku zajednicu u Kovačici i Bačkom Petrovcu. Sutra u periodu od 9 do 14 časova u Vojki bez struje će biti sledeće ulice: Cara Dušana, Drage Jovanovića, Solunska od broja 7 do broja 99 i od broja 2 do broja 56, Save Čobanovića od broja 20 do broja 92 i od broja 21 do broja 93, Save Kovačevića, Vojvode Mišića, Branka Radičevića, Radivoja Vukureckog i trafostanice Save Čobanovića, Galvano proizvod Solunska, Nikole Grulovića, Titova 1 i 2, Brateli, Centar Nova. Kraći prekid struje u 19 i 14 časova imaće trafostanica Ekonomija. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Deca se smeštaju u hraniteljske porodice ukoliko njihova biološka porodica ne može da se stara o njima i po pravilu ostaju kod hranitelja do svog punoletstva ili završetka školovanja. Postavlja se pitanje kakva je njihova sudbina nakon toga kada izađu iz sistema socijalne zaštite, to jest kada hranitelji više nisu ugovorom vezani da brinu o njima. U Centru za socijalni rad u Staroj Pazovi kažu da postoji program osamostaljivanja i podrška lokalne samouprave mladoj osobi u prvih godinu dana samostalnog života, ali da se većina porodica veže za tu decu, tako da ostaju i nadalje u njihovim domovima. Veoma je malo loših primjera.
Uz bogat kulturno-umetnički program u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi danas je svečano obeležen Dan škole gimnazije Branko Radičević. Različita interesovanja i znanja učenika uobličena su ovim programom koji je obuhvatio dramsku sekciju, hor, školski muzički ansambl kao i solo pevačke nastupe. Također prvi put ovom prilikom su nagrađeni i pohvaljeni prošlogodišnji uspesi učenika kojih je bilo dosta i to na svim poljima. Učenici su poneli medalje sa republičkih takmičenja iz informatike, astronomije, istorije, sporta, jezika i književnosti i drugih oblasti. A direktor gimnazije Miroslav Opavski posebno je naglasio uspeh odbojkašica koje su postale državne prvakinje. Nekada je svaka gimnazija ili srednja škola imala hor, dok je danas to redak slučaj. Tinejdžere je uglavnom sramota da se bave horskim pevanjem. Međutim, sve srednje škole u Staroj Pazovi okupile su se oko osnivanja zajedničkog hora. Kada je u pitanju odnos prema školskim horovima, pogotovo u tokom srednjoškolskog obrazovanja, časovi horskog pevanja se uglavnom smatraju kao nešto što se može, ali i ne mora prihvatiti, odnosno kao privatna stvar nastavnika ili učenika. Preko 30 učenika sve tri srednje škole u Staropazovačkoj opštini pravi su pokazali da tinejdžeri bez obzira na pol nemaju predrasude kada je u pitanju horsko pevanje. Zahvaljujući profesorki muzičke kulture Andreji Dvornicki-Maho koja radi u dve stručne škole i gimnaziji, horsko pevanje među srednjoškolcima postaje sve aktuelnije čemu doprinosi zajednički hor, a u planu je i osnivanje orkestra u sklopu škola. Horsko pevanje u svim školama trebalo bi uvrstiti u okviru redovne nastave muzičkog vaspitanja, smatraju profesori i učenici škola u opštini Stara Pazova, s obzirom da je u pitanju jedan od glavnih načina vokalno-muzičkih izražavanja koji je od vajkada utkan u život čoveka i društva. Odbojkaši Vojvodine NSM-e pobedili su u Novom Sadu u prvoj utakmici polufinala play-offa Jedinstvo iz Stare Pazove sa 3-0 u setovima i poveli sa 1-0 u pobedama. I druga utakmica polufinala će se igrati u Novom Sadu i to već u četvrtak. Treći meč je u nedelju u Staroj Pazovi. Eventualno četvrta utakmica također će se igrati u Staroj Pazovi, a peti meč u Novom Sadu. U finale će se plasirati ekipa koja prva stigne do 3 pobede. U drugom polufinalu sastali su se Novi Pazar i Crvena Zvezda, a prvi meč dobili su Pazarci sa 3-2. Košarkaši Dunava i Stari Banovaca sutra će u 23. kolu Mozart Košarkaške lige Srbije igrati u Kraljevu protiv Sloge. Dunav se pred ovu utakmicu nalazi na 7. mestu na tabeli i ima 34 boda. Utakmica u Kraljevu između Sloge i Dunava počeće sutra u 19:30. I sutra će vreme biti sunčano, toplo i bez padavina sa minimalnom temperaturom 5, najvišom dnevnom 20 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program.